Heterogenost narodnih govora na prostor Bosne i Hercegovine bila je povod koji će privući pažnju u tadašnjih utjecajnih i istaknutih slavista Vatroslava Jagića i Milana Rešetara koji će na prostoru Bosne i Hercegovine pokrenuti važne projekte čija je zadaća bila ispitati govore tog podneblja. Upravo će na fonu tih istraživačkih tendencija spomenuti slavisti sastaviti, a Zemaljski muzej 1897. godine provesti anketu o jeziku koja se naziva Pitanja o govoru prostoga naroda. Anketa je obuhvatila najzanimljivija pitanja iz jezičke problematike toga perioda. Od ukupno 150 pitanja, 77 pitanja odnosi se na fonetsko-fonološke karakteristike kao što su zamjena starog glasa jata, različit različite alternacije suglasnika i samoglasnika, jotovanja te izgovor pojedinačnih glasova. Kada govorimo o morfološkoj strani ankete, najviše pitanja odnosi se na posebne oblike imenica, pridjeva, brojeva i glagola. Na sintaksu se odnosi 18 pitanja. Ovoj anketi pojedini istraživači iznijeće neke podatke pri čemu će napraviti određeni prijevit govoreći da se u ovoj anketi najviše pitanja odnosi na sinonime. Taka previd donekle je moguće razumjeti kada se pogleda sama struktura i koncepcija ankete. Naime, ponuđeno je više mogućnosti u davanju odgovora na postavljeno pitanje. Osim toga, ostavljena je mogućnost da se unesu i nova govorna obilježja koja nisu obuhvaćena anketom po broju pitanja, a i po tom što je anketa obuhvatila cijeli prostor Bosne i Hercegovine uz angažiranje najpismenijih domaćih ljudi, činovnika, svečenika i učitelja, može se pronići u glavne ciljeve koje je trebala ispuniti ova anketa. Dakle, da utvrdi osnovne karakteristike bosansko-hercegovačkih govora, da utvrdi osobine govora s obzirom na konfesionalnu pripadnost i da na koncu utvrdi razlike izmeđunarodnog govora i onovremenog standardnog jezika. Namjera je dakle bila da se da općenita slika o hercegovačkim govorima i da se na osnovu rezultata ankete izrade dijalektološke karte sa osnovnim jezičkim karakteristikama svih e, krajeva Bosne i Hercegovine materijal koji nalazimo u anketi iz 215 upitnika predstavljaju veoma važne podatke za historijsku dijalektologiju središnjeg štokavskog područja. Odgovori su dakle pristigli iz svih krajeva Bosne i Hercegovine iz 48 od tadašnjih 50 kotareva. U pojedinim kotarevima popunjeno je i po desetak upitnika. Na primjer, iz Bihača i okolice dolazi 13 upitnika iz Trebinskog kraja 12 upitnika, iz Mostara i Tuzle po 8 upitnika, iz Foče 6 upitnika i tako dalje. Imamo li u vidu da u jednom upitniku imamo podatke sa dva, tri ili više e, mjesnih govora, bit će nam jasno da je obuhvaćena veoma gusta mreža punktova. Nažalost, ova anketa do danas nije dobila na sistematičnu naučnu elaboraciju. Osim što su se sporadično naučnoj javnosti prezentirali rezultati istraživanja pojedinih područja mjesnih govora. Na primjer, Muhamed Šator u svojim radovima analizira govore iz Stoca i Mostara. U svojim radovima Muhamed Šator analizira fonetsko-fonološke, morfološke, sintaksičke i leksičke osobenosti mostarskog i stolačkog govora s kraja 19. stoljeća. Osim Muhameda Šatora, u naučnom fokusu i interesovanju ova anketa se našla i u radovima Refika Bulića, koji je prije svega tretirao pitanje ekavske zamjene starog glasa jat u govorima tešnja i maglaja. Također, dva upitnika iz Sarajeva e, naučno javnosti prezentirao je Senajd Halilović u svojim dvama radovima Sarajevski govor do kraja 20. stoljeća i Bosansko-Hercegovački lingvistički atlas, dvije ankete i jedna iz oglosa teorijski i praktični značaj, ova anketa dobila bi samo kroz sistematičnu analizu lokalnih govora na osnovu koji bi se izvršila daljna diferencijacija i klasifikacija govornih zona po rangu većih od lokalnih, odnosno dijalekatskih zona, što bi nam e, poslužilo za daljnje teorijsko razumijevanje variranja govornih odlika u dijalekatskom sistemu središnjeg štokavskog područja.